Došla na lopta. Te je Gaga da doda. Nije mu to pošlo za rukom. Ima pa jedno bacanje. Ali samo jedno, da je 10. faul, da su dva i lopta. Svilajnac bi imao kakvu takvu šansu da ostane u ovom meču. Ovako se tačka na i čeka u svakom momentu. Nestane Džona, ali lopta od ruku Stepanovića odlazi out. Nova šansa za Pirot za finale. Pre toga timeout. Pali u napadu, zato nema bacanja naravno. Kratak Stepanović i njemu ponestaje snage, sjeli se na klupu. Vidno indisponiran. Nikako da vidimo mat Pirota, tek sada. 21-12 je konačni rezultat. Prijateljski sportski pozdrav ove ekipe.